Evo matematike za peti, vaš udžbenik, odnosno zbirka. Dobro večer i od mene. Večeras ćemo raditi dijeljenje jednocifrenih brojeva sa ostatkom, kao što vidite na ekranu. Pa ćemo početi od prvog primjera. Izračunaj i provjeri tačnost količnika 2704 podijeljeno sa 7. Zapisujemo 2704 podijeljeno sa 7 i posmatramo i gledamo. 2 podijeljeno sa 7 ne može. Onda ćemo uzeti 27 podijeljeno sa 7 su 3. 3 puta 7 su 21. 27 minus 21 su 6. I sad spuštamo 0. 60 podijeljeno sa 7 otprilike može 8 puta. 8 puta 7 su 56. Pišemo ispod 60. 60 minus 56 su 4. Sad spuštamo 4 i kažemo 44 podijeljeno sa 7 mogu 6 puta. 6 puta 7 je 42. 44 minus 42 je 2. To je u stvari ostatak koji je ostao pri dijeljenju količnika brojeva 2704 i 7. Kako ćemo raditi provjeru? Da li nam je tačan ovaj zadatak? Tako što ćemo pomnožiti količnik i dijelilac. Pa ćemo dobiti 386 puta 7 i dodati 2. 7 puta 6 42, 2, a 4. 7 puta 8 su 56 i 4 su 60, 0, a 6. 7 puta 3 su 21 i 6 su 27. I dodat ćemo 2 i dobiti 2704. Drugi zadatak je izračunaj i provjeri tačnost količnika od 44.865 podijeljeno sa 8. Pa ćemo zapisati. 44.865 podijeljeno sa 8. 44 podijeljeno sa 8 su, kao što vidite, 5. 5 puta 8 su 40. 44 minus 40 su 4. Spuštamo 8. 48 minus 48. 48 podijeljeno sa 8 su 6, 6 puta 8 su 48. Sada spuštamo 6. 6 podijeljeno sa 8 su 0, jel' tako? 0 puta 8 su 0, ostaje 6. Sada spuštamo 5. 65 podijeljeno sa 8 su 8. 8 puta 8 su 64 i ostaje nam 1. Sad ćemo raditi provjeru tako što ćemo pomnožiti količnik i dijelilac i dobit ćemo i dodati naravno ostatak i dobit ćemo 44.865. Istu stvar ćemo raditi sa dijeljenjem višecifrenih brojeva dvocifrenim brojem. Ako je dvocifreni početak dijeljenika manji od dijelioca, šta se onda radi? U tom slučaju se uzima trocifreni početak dijeljenika, 459. 459 podijeljeno sa 48, sada razmišljamo. 48 je približno 50, a ovamo imamo 450. Kada podijelimo 450 sa 50, to će da bude 9. 9 puta 48 su 432. Kad oduzmemo 459 i 432, ostaje nam 27. Sada ćemo da spuštamo 3. Je li tako? Ostatku se dopisuje sljedeća cifra 3, pa se dobija 273. 273 podeljeno sa 48, pa ćemo opet da kažemo, to je otprilike 250 podeljeno sa 50, pa 48 se u 473 sadrži 5 puta, jer je 5 puta 48 240. Ostaje 33. Je li tako? Sada spuštamo. Sada ostatku dopisujemo sljedeću cifru, to je 6, pa se dobija 336. Sljedeći korak jeste da se 48 u 336 sadrži 7 puta, jer je 7 puta 48 336 i ostaje u ovom slučaju 0. Koliko može biti ostatak ako je dijelilac 48? Može biti bilo koji broj manji od dijelioca 48. Provjera. 957 puta 48, množimo prvo sa
8 puta 7, 56, 8 puta 5, 40, i ono 5, 45, i 8 puta 9, 72, i ono 4 su 76. Sada množimo sa 4, 4 puta 7 su 28, s tim što preskačemo jednu cifru ispod šestice, 4 puta 5, 20, i ono 2, 22, 2, 2, i 4 puta 9 su 36, i ono 2 su 38. I kada saberemo, dobijamo 45.936. Sada vas molim da svaki od zadataka uradite još jednom i srećno sa zadacima. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Pozdravljam vas toplo do narednog videa.